Bosanska Krupa 1. septembra 1992. godine postala je svjedokom stvaranja jedne od najistaknutijih brigada u historiji Bosne i Hercegovine, 511. slavne brigade. Ova jedinica, čije ime će vječno ostati urezano u sjećanju na hrabre borce, formirana je naredbom štaba Vrhovne komande Oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine 29. jula 1992. godine i naredbom komande Unsko-sanske operativne grupe 20. augusta iste godine. I kada je došao rat, jednostavno nismo mogli vjerovati da naše dojučerašnje komšije potpomognuti agresorima iz Republike Srbije i SAO Krajine kidišu na našu Krupu. Međutim, to se desilo, oni su nas protjerali, napravili su određene zločine, teške zločine. Srećom, mi smo imali iza leđa i preko une, imali smo Krajinu koja je na neki način bila uvijek tvrd orah, i tako da smo imali odstupnicu jednu, za razliku druge općina koje nisu imale odstupnicu i gdje su građani tih općina završili u logorima i gdje su se dešavali genocidi. Svojim izvanrednim doprinosom u odbrani tadašnjeg Bihaćkog okruga, državnopravnog kontinuiteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, 511. slavna brigada brzo je postala simbol herojstva i odanosti domovini. Njihova priča je priča o hrabrosti, požrtvovanosti i neustrašivosti. Radio u Austriji, napustio posao, uzeo pušku i došao. Zato što je sva moja familija bila tu na Bihaćkom okrugu. I ja sam razmišljao tako, ako se njima šta desi, moj život nema smisla bez moje familije, bez ostale i patriotizam prema državi. Nakon formiranja 511. slavna brigada nije samo čuvala svoj teritorij, već je aktivno sudjelovala u brojnim operacijama protiv velikosrpskog agresora i parovojnim formacijama takozvane autonomne pokrajine Zapadna Bosna. Njihova borba bila je ključna u očuvanju slobode i suvereniteta Bosne i Hercegovine. Pa kad bi se ticalo ponovo naše Bosne i Hercegovine i našeg naroda, ne bi se dvojmio ni jednog momenta. Meni je drago i čast i ponos što sam bio sudionik i što je moja brigada jedna među najboljima brigadama, među najjačima, i što smo mi svoj grad izgubili, ali smo ga ponosno i vratili. Odluka da se brigadi dodijeli počasni naziv Slavna došla je kao priznanje za izvanrednu hrabrost i požrtvovanost njenih pripadnika. Njihova žrtva i predanost bili su nezamjenjivi faktori u očuvanju integriteta Bosne i Hercegovine tokom najtežih godina rata. Koliko je bitna njihova zasluga za odbranu grada govori i činjenica da Italijan David Mendeni, autor i diplomac, u radio diplomski rad na temu 511. slavna brdska brigada u odbrani Bosanske Krupe na studiju humanističkih nauka odsjek historija na Univerzitetu u Milanu. Dok god bude živjelo sjećanje na 511. slavnu brigadu, Bosanska Krupa i Unsko-sanski kanton će se sjećati svojih heroja i ostati zahvalna za njihovu neizmjernu hrabrost i požrtvovanost. Neka njihova priča bude podsjetnik na vrijednosti koje trebamo čuvati i prenositi budućim generacijama, ljubav prema domovini, hrabrost i odanost.